Pozdrav svima, u ovom videu radimo pripremu za pismeni drugi deo. Dakle, u ovom videu ćemo raditi trouglove. Odredi unutrašnje i spoljašnje uglove trougla ako je dato. Alfa je 26 stepeni, a beta je 102 stepena. Dakle, obeležimo ovaj trougol sa ABC. Imamo alfa, imamo ugao betu, imamo ugao gamu. Zbir sva tri ugla, alfa plus beta plus gamma, je 180 stepeni. Imamo i spoljašnje uglove. Dakle, ovo bi bila alfa 1 i alfa plus alfa 1 vidimo da čini opružen ugao, što je 180 stepeni. Također, beta 1, beta plus beta 1 će također biti 180 stepeni. I ovdje imamo gamma 1, također gamma plus gamma 1 je 180 stepeni. Nama je data alfa i beta. Gamu ćemo dobiti tako što ćemo od 180 stepeni oduzeti, dakle, alfa plus beta. Gama će biti jednaka 180 stepeni minus 26 stepeni plus 102 stepena. Gama će biti jednaka 180 minus, dakle, ovdje imamo 128, pa će gama biti jednaka, ovo bi trebalo da je 52 stepena. Tražimo i spoljašnje uglove, alfa 1, dakle pošto je njihov zbir alfa plus alfa 1, 180 stepeni, dakle 180 minus alfa, a alfa nam je 26, pa će ovdje biti jednako, bi trebalo da je 154 stepena. Beta 1 će biti jednaka 180 minus beta, odnosno minus 102 stepena, pa će beta 1 biti jednaka, ovo je 78, i ostalo mi gama 1, dakle 180 minus gama, odnosno minus 52, pa će gama 1 biti 128 stepena. Kad saberete gamu 1, alfu 1 i betu 1, trebalo bi da dobijete 360 stepeni, jer zbir svih spoljašnjih uglova je 360. Pod B imamo sad da je alfa 84, pa će alfa 1 biti, dakle, 180 stepeni minus alfa. Alfa 1 će biti 180 minus 84, alfa 1 će biti jednako, ovo je 6, i ovdje imamo 17 minus 8, to je 96 stepeni. Imamo gamu, tražimo, imamo gamu 1 u stvari, tražimo gamu, dakle 180 minus gama 1, odnosno gama će biti 180 minus 105, odnosno gama će nam biti, ovo bi trebalo da je 75 stepeni. Imamo gamu, imamo alfu, betu ćemo naći tako što ćemo od ukupnog zbira svih unutrašnjih uglova oduzeti, dakle, alfa plus gama. Beta će biti jednaka 180 stepeni minus, ovo je 84 plus 75, pa će beta biti jednaka 180 stepeni minus, 45 je 9, ovo je 159, odnosno beta će nam biti, ovo je 21 stepen. Tražimo betu 1. Betu 1 možemo pronaći kao beta 180 minus beta, a možemo i kao, ajmo da sad radimo na drugi način, da uzmemo da od ovih spoljašnjih uglova, dakle gamma beta 1, u stvari gamu 1 imamo, dakle, beta 1 je jednako, ukupan zbir je 360 svih spoljašnjih uglova, pa oduzimamo, dakle, gama 1 plus alfa 1. Dakle, može i tako. Naravno, ovo je teži način, lakše nam je samo do 180 oduzmemo betu, ali čisto da vidite da možete da koristite i ove spoljašnje uglove. Dakle, alfa je 96, gama 1 je 105. Pa će beta 1 biti jednaka 360 stepeni minus 6 i 5 je 11, 9 i 1 10, ovo je 201 stepen, pa će beta 1 biti jednaka 0 minus 1, 10 minus 1 je 9, 5 minus 0 je 5, dakle 159 stepeni. Ovdje kad smo
imali 180 minus 159 je 21, znači da nam je u stvari beta 1 159 stepeni, što smo i dobili na ovaj drugi način. Idemo pod C. Alfa 1 je 123, a beta je za 15 veći od game. Beta je za 15 veći od game, dakle beta je jednako gama plus 15 stepeni. Imamo alfu 1, alfu ćemo naći tako što ćemo od 180 oduzeti, dakle alfu 1, odnosno minus 123 stepena. Alfa će biti jednaka, 10 minus 3 je 7, 7 minus 2 je 5, pa je to 57 stepeni. Mi znamo da je alfa plus beta plus gama jednako 180 stepeni, nemamo ni betu ni gamu, pa ćemo se potruditi preko jednačine da to nađemo. Dakle, alfa je 57 plus beta je gama plus 15 stepeni i plus gama da je jednako 180 stepeni. Dakle, u ovoj jednakosti samo umjesto bete pišemo gama plus 15 stepeni da bismo dobili samo jednu nepoznatu. Dakle, kad im pišemo beta plus gama, to su dve nepoznate, a nama treba samo jedna da bismo rešili jednačinu. A s obzirom da znamo da je beta jednako gama plus 15, dakle, zapisat ćemo tako i dobiti samo jednu nepoznatu. Mogu da saberem 57 i 15. 7 i 5 je 2, a 1. 5 i 1, 6 i onih 1, 7. Dakle, 72 stepena. Plus, ovdje imam jednu gamu, ovdje imam još jednu, to je ukupno dve game, da je jednako 180 stepeni. Dva gama će biti nova nepoznata i nju dobijamo kao 180, oduzmemo 72 stepena, pa će dva gama biti jednaka. 0 minus 2 je 8, 7 minus 7 je 0, ovo je 108 stepeni, što znači da će jedna gama biti 108 stepeni podijeljeno sa 2, odnosno gama će biti, ovo je 54 stepena. Našli smo gamu, imamo alfu, dakle još samo beta. Beta je jednako gama plus 15 stepeni, beta će biti jednaka. Dakle, 54 plus 15, beta će biti jednaka, ovo je 9, 5 i 1 je 6, 69 stepeni. Kada saberemo alfu, betu i gamu, treba da dobijete 180 stepeni, tako da možete da proverite da li je sve tačno. Idemo na drugi zadatak. Odrediti sve unutrašnje uglove pravouglog trougla ako je alfa 1 125 stepeni. Poredite stranice po veličini. Dakle, pravougli trougao crtamo. Imamo jedan pravougao. I uglavnom kod pravouglog trougla, dakle uvek kod pravog ugla stavljamo teme C. Pa je ovo mala stranica C. A i B nam je sve jedno kako ćemo. Malo A, malo B. Dakle, bitno je da kod pravog ugla, s obzirom da je ovo pravougli trougao, bude teme C. I ovdje će biti alfa, ovdje će biti beta, a gama će nam biti jednako 90 stepeni. Pošto imamo da je alfa 1 125, alfu ćemo dobiti kad od 180 oduzmemo, dakle, alfu 1, pa je to 180 minus 125 stepeni. Pa će alfa biti jednaka, ovo je 55 stepeni. Dakle, alfa je 55. Treba još da odredimo betu. Dakle, imamo gamu 90 stepeni, imamo alfu 55. Dakle, beta će biti jednaka 180 stepeni minus 90 stepeni plus 55 stepeni. Pa će beta biti jednaka 180 minus 145 stepeni, pa će beta biti jednaka 35 stepena. I našli smo, dakle, sve uglove ovog trougla. Pošto treba da poređamo stranice po veličini, prvo ćemo to raditi sa uglovima. Dakle, beta je najmanja, pa onda imamo alfu, pa na kraju gamu. Preko puta beta je, dakle, stranica B, pa preko puta alfe malo a i preko puta game imamo malu stranicu C. Dakle,
Poređali smo i stranice po veličini jer znamo da se preko puta najmanjeg ugla nalazi najkraća stranica, preko puta najvećeg ugla najduža stranica, što je i logično. Ponavljam da kod pravouglog trougla uvek preko puta, dakle, pravog ugla stavljamo malo c jer je to hipotenuza pravouglog trougla, ona se tako obeležava sa malo c, zato stavljamo ovde teme c kod pravog ugla i hipotenuza je u stvari najduža stranica uvek kod pravouglog trougla. Dakle, ovo važi samo za pravougli trougao, da je hipotenuza uvek najduža jer je ona preko puta pravog ugla. Idemo na treći zadatak. Odrediti unutrašnje uglove pravouglog trougla ako je jedan oštar ugao za 30 veći od drugog. Dakle, imamo opet pravougli trougao. Crtamo skicu. Dakle, C, malo C, A i B nam je sve jedno, ponavljam, gdje ćemo šta staviti. Ovdje je pravougao. Dakle, imamo beta, alfa i imamo da je gama jednako 90 stepeni. Ako je jedan oštar ugao za 30 veći od drugog, neka bude da je alfa jednako beta plus 30 stepeni. S obzirom da je alfa 90 stepeni, a mi imamo da je zbir alfa plus beta plus gama jednako 180 stepeni, pošto je gama 90 stepeni, onda će alfa plus beta također biti 90 stepeni. Pa mi imamo da je alfa plus beta jednako 90 stepeni. Pošto je alfa jednako beta plus 30, zamenit ćemo. Umjesto alfa pišemo beta plus 30 i dodamo, dakle, plus ova jedna beta da je jednako 90 stepeni. Imamo jednu, dve bete plus 30 stepeni da je jednako 90 stepeni. Dva beta će biti 90 stepeni minus 30 stepeni. Dva beta će biti 60 stepeni, samo beta će biti 60 stepeni podeljeno sa 2, odnosno beta će nam biti 30 stepena. I našli smo betu, alfa je za 30 veća pa će biti 30 plus 30, alfa će biti 60 stepeni. I pronašli smo, dakle, sve uglove ovog pravouglog trougla. Ako treba da poređamo po veličini, dakle, imat ćemo da je beta manje od alfa, manje od gama, odnosno b je manje od a, manje od c. Dakle, samo poređate uglove, a zatim i odgovarajuće suprotne stranice koje se nalaze na suprotnih uglova. Idemo na četvrti zadatak. Ugao naspram osnovici jednakokrakog trougla iznosi 44 stepena. Ajmo da nacrtamo jedan jednakokraki trougao da vidimo kako on izgleda. Dakle, obeležimo A, B, C. Jednakokraki trougao ima ova dva ugla jednaka. Pa ako je ovo alfa, ovo beta, onda imamo da je alfa isto što i beta. Dakle, potpuno su isti uglovi na osnovici kao i kraci ovog trougla, odnosno ove dve stranice koje sam ja obeležila sa B, jer su jednake. Kod jednakokrakog stranicu A nazivamo osnovicom, a ovo su kraci tog trougla. I ponavljam, dakle, ovi uglovi na osnovici su jednaki, pa je alfa isto što i beta. Ukoliko vam je lakše, vi možete pisati ovdje alfa, alfa ili beta, beta, sve jedno. Neko stavlja ovdje gdje je gama alfa, dole beta, beta, može i tako, a možete i ovako samo napisati da je alfa jednako beta. Dakle, nama je dat ugao naspram osnovice, to će biti gama. Dakle, gama je jednako 44 stepena. Šta to znači? S obzirom da je alfa jednako beta, onda ćemo imati, dakle, alfa plus beta plus gama jednako 180 stepeni, odnosno umjesto alfa mogu da pišem sad beta, beta plus beta, dakle, samo sam umjesto alfa stavila beta jer su oni potpuno isti, i plus gama je 44 stepena da je jednako 180 stepeni. Pa imamo 2 beta je jednako 180 stepeni minus 44. 2 beta je jednako 0 minus 4 je 6, 7 minus 4 je 3, dakle, ovo je 136 stepena, pa će beta biti jednaka 136 stepena podeljeno sa 2, pa će beta biti jednaka
Ovo bi trebalo da je 68. Da, to je 68 stepena. Ako je beta 68 stepena, onda je i alfa isto toliko, jer su uglovi, dakle, jednaki. Dakle, ovo se od nas ne traži, od nas u zadatku traži izračunati ugao između simetrala uglova na osnovi. Samo da nacrtamo, dakle, simetrala jednog ugla, simetrala drugog ugla. Treba da pronađemo ovaj ugao ovde, obeležit ću ga sa x. Znamo da simetrala deli ugao na dva jednaka dela. Pošto je meni ugao na osnovici, dobili smo 68 stepena. Dakle, ovde ćemo imati koliko bi to pola toga bilo. 34 i ovde imamo 34. Dakle, ovde bi bilo 34 i ovde bi bilo 34, jer imamo, dakle, da simetrala deli ugao na dva jednaka dela. Pošto je zbir svih uglova u trouglu 180, kod ovog ovde trougla imat ćemo, dakle, da je x jednako 180 stepeni minus 2 puta 34 stepena, odnosno, pošto ova dva su po 34, da ne pišemo 34 plus 34, možemo kao 2 puta 34, pa to je 180 minus 68. I x će biti jednako, dakle, ovo je 12 stepeni. Dakle, dobili smo da je ugao između simetrala na uglova na osnovici 112 stepeni. I ovim smo rešili ovaj zadatak. Idemo na peti. Spoljašnji ugao pri vrhu jednakokrakog trougla iznosi 104 stepena. Izračunati ugao pod kojim se seku simetrale ugla na osnovici i simetrala ugla na vrhu. Dakle, zadatak je jako sličan ovom prethodnom, samo što nisu iste simetrale. Dakle, imamo jednakokraki, obeležimo njegove stranice, alfa, beta, gama. Dakle, ugao pri vrhu je u stvari gama, a nama je dat spoljašnji ugao, pa je to gama 1. Gama 1 je 104 stepena, što znači da će gama biti 180 minus 104. Gama će nam biti 76 stepeni. I sad kad imamo gamu, a znamo da je alfa isto što i beta, dakle imat ćemo da je, možemo to zapisati kao 2 alfa jednako, 180 minus 76 stepeni, odnosno minus gama. Pa će 2 alfa biti jednako, dakle imamo 104, a samo alfa će biti 104 stepeni podeljeno sa 2, pa će alfa biti jednaka, ovo je 52 stepena. Dakle, i alfa i beta su po 52 stepeni. Treba da odredimo, dakle, ugao između simetrala ugla na osnovici, uzmemo recimo ovu, ovaj ugao, i pri vrhu, dakle, i ova simetrala. Dakle, imamo, s obzirom da je ovo sve gama, polovina od 76 je 38, dakle i ovde će isto biti 38, a ovde imamo polovinu od 52, što je 26, i ovde će isto biti 26. Mi treba da odredimo ovaj ugao ovde, koji sam obeležila sa x. Pa x će biti jednako, s obzirom da je zbir svih uglova u trouglu 180 stepeni, dakle minus 26 plus 38 stepeni. Pa će x biti jednako 180 minus, ovo je 64, pa će x biti jednako, dakle ovo je 116 stepeni je ugao između ove dve simetrale. Dakle, ovo je postupak kako dobijamo. Dakle, s obzirom da simetrala deli ugao na dva jednaka dela, dakle, mi imamo ovde polovine ovih uglova koje smo našli, znači, na onaj klasičan način kao i sve zadatke do sada. I onda, pošto uzmemo samo ovaj trougao ovde, dakle, posmatramo zbir svih uglova u tom trouglu i bilo kom drugom trouglu je 180 stepeni, pa kako ćemo dobiti? Tako što ćemo od ukupnog zbira oduzeti, dakle, ova dva ugla koja već imamo. Idemo na sledeći zadatak, šesti po redu. U jednom trouglu je poznato da je ugao gama 110 stepeni.
a ugao alfa je 4 puta veći od ugla beta. Dakle, 4 puta beta, ako je 4 puta veći od beta, on je 4 puta beta. Izračunati unutrašnje uglove. Dakle, znamo da je alfa plus beta plus gama jednako 180 stepeni, od toga uvek polazimo kad imamo ovako dva nepoznata ugla. Dakle, imat ćemo da je alfa je 4 beta plus 1 beta plus gama nam je 110 stepeni jednako 180 stepeni. 4 beta plus 1 beta, to je ukupno 5 bete, plus 110 stepeni da je jednako 180 stepeni. Pa je 5 beta jednako 180 minus 110, pa je 5 beta jednako, ovo je 70 stepeni, a samo beta će biti 70 podeljeno sa 5. Pa će beta biti jednaka, ovo bi trebalo da je 14 stepeni. Ako je beta 14, alfa će biti 4 puta 14, alfa će biti 4 puta 4 je 16 i 40, 56 stepeni. I evo, pronašli smo sve uglove u ovom trouglu. Dakle, ponavljam, kad imate ovako dva nepoznata ugla, dakle, uvek jedan izrazite preko drugi da biste dobili samo jednu nepoznatu. Dakle, zamenim u ovoj glavnoj jednakosti. Da bismo dobili samo jednu nepoznatu, umjesto alfa pišemo, dakle, alfa je jednako 4 beta i, dakle, dodamo ovo još jednu betu i dodamo ugao gama, da je jednako 180 stepeni. Vidite, imamo samo jednu nepoznatu, ne možemo da sabiramo alfa i beta, ali 4 beta plus beta možemo jer su iste nepoznate, dakle, to je ukupno 5 beta. Idemo na sedmi zadatak. Da li postoji trougao čije su stranice merni brojevi 10, 4, 5. Dakle, kod trougla važi da zbir dve stranice treba da bude veći od treće i da, dakle, to uzmemo stranicu C, dakle, ovde pišemo A plus B, a treba da bude C veće od apsolutno A minus B. Kad proveravamo ove merne brojeve, dakle, ovo važi za sve stranice i da je ovde u sredini bilo A i da je bilo B, dakle, može da bude šta god, bitno da je, dakle, manja od zbira druge dve stranice i veća od apsolutne vrednosti njihove razlike. Kad proveravamo, dovoljno je da uzmete najdužu stranicu. Ja ću uzeti, dakle, ovde 10 i stavit ću u sredini. Dakle, treba da bude veće, manje u stvari od zbira ove dve, 4 plus 5, a od njihove apsolutne razlike uvek stavite veći minus manji broj. Pa imamo ovde 1, ovde imamo 10, 4 plus 5 je 9. Da li je ovo tačno? Nije, s obzirom da je 9 u stvari manje od 10, a nam ovde piše da je veće od 10. Tako da ovi brojevi ne mogu da budu stranice trougla. Idemo na B, dakle, uzimamo najdužu stranicu, to je 9, ovdje imamo 4 plus 2, a ovdje imamo 4 minus 2. Ovo je 2, ovo je 9, ovo je 6. Opet imamo 6 je veće od 9, to nije tačno, tako da ni ovi brojevi ne mogu biti stranice trougla. Sad imamo 6, 6, 9, stavljamo 9 u sredinu, pošto je to najduža stranica. Ove ostale ovde sabiramo, ovde oduzimamo 0, 9, 12. Da li je ovo tačno? Jeste. Dakle, ovo mogu biti stranice trougla. Po D imamo 4, 4, 4. Stavimo jednu četvorku u sredini. Ovde sabiramo 4 plus 4. Ovde 4 minus 4, 0, 4, 8. Takođe tačno. Dakle, i ovo mogu biti stranice trougla. Imamo 7, 1, 8, 8 je najduže, stavit ću u sredini, ovdje imam 7 plus 1, ovdje imam 7 minus 1, ovo je 6, ovo je 8, 7 plus 1 je 8. Ovo nije tačno zato što 8 nije veći od 8, 8 je jednako sa 8, tako da ovo neće biti brojevi trougla. Dakle, ne mogu da sačine trougao ovakve stranice. Idemo na osmi zadatak. Obim trougla je 10 cm. Koji sve merni cijeli brojevi mogu biti stranice ovog trougla?
Dakle, ovdje ćemo sad malo da se namučimo, jer mi znamo da se obim dobija kao a plus b plus c. Pa da vidimo šta sve, kako sve možemo dobiti 10. A može biti 1, b može biti 1, onda bi c bilo 8. Ako je, dakle, to je prva kombinacija, zatim može 1, 2, 7, može 1, 3, 6, 1, 4, 5. Ako stavim 1, 6, dobijam istu kombinaciju kao 1, 3, 6. Dakle, to ne može, pa se sad prebacujemo na dvojku. Ako stavim 2, 1, onda dobijam istu ovu kao drugu. Dakle, moram 2, 2. 2 i 2 je 4, dakle ovdje 6. Dobro, dakle možemo 2, 2, 6. Zatim mogu da uzmem 2, 3, pa to će biti 5. Mogu da uzmem 2 i 4, to je 6, još jedna četvorka. Dobro. Mogu da uzmem 2 i 5, 2 i 5 je 7, ostaje mi još 3. U stvari tu kombinaciju već imam ovdje, tako da ću to obrisati sad. Prebacujem se na trojku. Dakle, mogu 3 i 3 je 6. I 4, pa to bi trebalo da su sve kombinacije. I sad sve ove kombinacije koje smo dobili moramo da proverimo da li mogu da budu stranice trougla ili ne. Stavljamo ovu najdužu stranicu u sredini, ovdje imamo 1 minus 1, ovdje imamo 1 plus 1. Pa sledi da je 0 manje od 8, 8 manje od 2, što je netačno, tako da ova prva kombinacija otpada. Kod druge ću staviti 7 u sredini, dakle najdužu stranicu stavljamo. Ovdje stavljamo 2 minus 1, ovdje 2 plus 1, pa sledi da je 1 manje od 7, što je tačno, ali 3 nije manje od 7, 3 nije veće od 7, tako da je ovo netačno. Šesticu stavljamo u sredini, ovdje ćemo staviti 3 minus 1, ovdje 1 plus 3, pa sledi da je 2 manje od 6, što je tačno, ali sledi da je 6 manje od 4, što je netačno. Sad imamo 5 u sredini. Ovdje ćemo imati 4 plus 1, ovdje 4 minus 1. Ovo je 3, ovo je 5, ovo je 5. S obzirom da 5 nije manje od 5 i ovo će biti netačno. Stavljamo 6 u sredini, ovdje imamo 2 minus 2, ovdje 2 plus 2. 2 minus 2 je 0, ovdje imamo 6, ovdje imamo 4 i ovo je netačno. Sad stavljamo 5 u sredini, ovdje će biti 2, odnosno stavit ćemo 3 minus 2, ovdje 3 plus 2, pa imamo 3 minus 2 je 1, ovo 5, ovdje 5 i ovo je netačno pošto imamo 5, 5. 2, 4, 4, jednu četvorku ćemo staviti u sredini, ovdje 4 minus 2, ovdje 4 plus 2, 4 minus 2 je 2, ovdje imamo 4, 4 plus 2 je 6. Ovo je tačno, dakle konačno imamo 1 koji može da bude. I ovdje imamo još 1, 4 stavimo u sredini, 3 minus 3, 3 plus 3. Ovo je 0, ovo je 4, ovo je 6 i ovo je tačno. Dakle, ove dve posljednje kombinacije mogu da budu stranice ovog trougla. Tako da imamo ta dva rješenja. Idemo na deveti zadatak. Stranice jednokokrakog trougla su 3 decimetra i 11 centimetra. Izračunati obim datog trougla. Dakle, imamo jednokokraki trougao i mi znamo da su mu dve stranice jednake i da je ova treća stranica osnovica. Sad nama nije naznačeno koje su stranice date, pa mi moramo da proverimo da li je B 3 decimetra ili je A 3 decimetra. Znači, jedna stranica je 3 decimetra, pretvorit ćemo ju u centimetre, a druga je 11 centimetra. Dakle, ili će biti da je A jednako 30 centimetra, B jednako 11 centimetra, ili će biti da je A jednako 11 cm, a B jednako 30 cm. Dakle, ovo mora da se provjeri da bismo mogli da izračunamo obim ovog trougla i da bismo znali, dakle, da li su dve stranice 30 ili su dve stranice 11. Kako to provjeravamo? Pa, ukoliko je A
30, stavit ćemo ga u sredini. Dakle, dve stranice, s obzirom da je B11, bit će po 11. Dakle, ovdje imamo 11 plus 11, ovdje imamo 11 minus 11. Ovo je 0, ovo je 30, ovo je 22. Vidimo da ovo nije moguće. Dakle, ovako ne bi bilo moguće da stavimo A30, a B11. Sada proverimo obrnuto. Dakle, B nam je 30. Stavimo B u sredinu, pošto je 30 najveće. Zbir druge dve stranice, dakle B nam je opet, dakle imamo 2 od 30 sada. Ovdje smo imali 2 od 11, a sad imamo 2 od 30. Pa imamo ovdje 30 plus 11, a ovdje 30 minus 11. Ovo je ovdje 19, ovo je 30, a ovo je 30, odnosno 41. Pa vidimo da je ovo tačno. Tako da uzimamo ovo za stranice ovog jednokokrakog trougla. Pa će obim biti jednako, dakle imamo a plus 2 puta b, obim će biti jednako, a nam je 11 plus 2 puta b nam je 30. Pa će obim biti jednako, 11 plus 60, obim će biti 71 cm. Dakle, odredili smo obim ovog trougla. Dakle, kod ovog zadatka samo treba da proverimo da li je krak 30 ili je osnovica. Dakle, samo treba da proverimo ove dužine da bismo mogli uopšte da izračunamo obim. Dakle, treba da znamo da li imamo dva kraka od po 30 ili su ta dva kraka od po 11 cm, što radimo, dakle, ovom proverom nejednakosti trougla. To je sve za ovaj video. Pozdrav!